Više od 30 godina održavaju se pokrajinske sportske igre za paraplegičare i kvadriplegičare, a Stara Pazova je po treći put domaćin ove manifestacije. 70 takmičara iz Vojvodine boravi u nacionalnoj kući fudbala i tokom dva dana, 15. i 16. oktobra, takmičiće se u pet sportskih disciplina. Uglavnom mladi ljudi doživljavaju te neke saobraćajne nezgode koje su najvećim procentom uzrok tih dijagnoza koje mi stičemo, paraplegije i kvadriplegije, ali mi koji smo stariji smo njima neki primjer i oni se ugledaju na nas, neki mlađi ljudi će se ugledati na njih i tako to ide u krug i eto već 30 i više godina se bavimo time. Sportske igre su počele danas nadmetanjem u streljaštvu u Inđiji i takmičenjem u stonom tenisu u sportskoj hali parku Staroj Pazovi. Među takmičarima imali smo priliku da upoznamo i osvajače zlatnih i srebrnih medalja na nedavno održanom evropskom prvenstvu u stonom tenisu u Švedskoj. U paru sa Borislavom Pirić-Ranković i Nadom Matić osvojili smo zlatnu medalju u ekipnoj konkurenciji. To je ogroman uspjeh. Posle toliko godina truda, rada i odricanja, ova zlatna medalja je došla kao velika nagrada. Sportista u duši, sportista sam bila i pre nesreće i stoni tenis je bio sport koji me privukao zbog svoje kompleksivnosti, zbog svoje lepote. Druženje i takmičenje paraplegičara i kvadriplegičara u Staroj Pazovi nastavlja se i sutra u disciplinama atletike, a u popodnevnim časovima bit će najuspješnijim takmičarima uručene medalje i pehari. Realizaciju ove tradicionalne manifestacije, pored lokalne samouprave, Sekretarijata za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, pomogli su i brojni donatori.